napetos traste. Kakva napetost. A ovo su brojevi. Napetost traste. Kakva napetost. A ovo su brojevi. Napetost traste. Kakva napetost. A ovo su brojevi. Dobroveče, dragi gledalče i gledateljko. Evo, večeras ćemo opet da izlačimo loto brojeve. I tu su mi papiri, tu je loka, ili će da jurim ove brojeve. Evo imamo tu i ovu našu kombinaciju, jeli? Tako je. Očekujem uključenje to. I evo ga. Dragi loto igrači, želim vam dobrodošlicu na 68. sastanak sa srećom u ovoj godini. Ajmo. A ne, prvo podatak, dobro. 35.629.680 dinara. Krećemo u potragu za loto milionerom i izločimo prvi loto broj za večeras. Prvi broj. Je... Prvi broj je... I prvi broj je... Je. Prvi loto broj je broj 23. Izvučen je broj 23. Kod Žike nema. Na redu je drugi loto broj. Kod mene. 19. Upravo je izašao broj 19. Kod Žike nema. Sada ćemo videti koji je treći loto broj. Reč je o broju 13. Upravo je izvučen broj 13. Kod Žike nema. U ovom trenutku imamo 2606 kombinacija koje su osvojile dobitak trojka u iznosu od 80 dinara. Četvrti loto broj je broj 28. Izvučen je broj 28. Kod Žike ima 28. Sljedeći broj je 30. Izvučen je broj 30. Imamo 15 kombinacija sa 5 pogodaka. Sada ćemo videti koji je šesti loto broj. 38. Izvučen je broj 38. Da li imamo neku kombinaciju sa 6 pogodaka? Ne. Sa 6 pogodaka nemamo ni jednu odigranu kombinaciju, tako da već sada znamo da večeras nećemo imati dobitnika loto sedmice, ali svakako izlačimo i poslednji sedmi loto broj. 29. Izvučen je broj 29. Dobitna loto kombinacija u 68. kolu glasi...
13, 19, 23, 28, 29, 30, 38. Niko od igrača u 68. kolu nije uplatio tiket sa svih 7 pogođenih brojeva iz loto kombinacija. Mi ćemo sada pogledati i nezvanični izveštaj o ostalim dobicima. Sa vrlo vrednih 6 pogodaka imamo 4 dobitnika koji su osvojili po 682.112 dinara. Sa 5 pogodaka imamo 260 dobitnika koji su osvojili po 10.494 dinara. Možete pogledati broj ostalih dobitaka sa osvojenim iznosima od 880 dinara. Sad idemo na Loto Plus. Evo nove šanse da neko postane milioner u našoj narednoj igri Loto Plus. Loto Plus sedmica dostigla je sumu od 1.040.000 evra. Dakle, još jedan sjajan dobitak, uskoro počinjemo izvlačenje, a pre toga ukupna uplata. A, uplata, da. To mora. 4.017.800 dinara. A to je broj 17. I izvučen je broj 17. Na redu je drugi Loto Plus broj. 25. Upravo je izvučen broj 25. Sada ćemo videti koji je treći Loto Plus broj. Treći je... 18. Izvučen je broj 18. Vreme je da izvučemo četvrti Loto Plus broj. Kočika nema. Jedan. 13. Upravo je izašao broj 13. Peti Loto Plus broj je broj 16. Upravo je izašao broj 16. 20. Izvučen je broj 20. Da li imamo kombinaciju koja može osvojiti Loto Plus sedmicu? Ne. Nema ni jedne uplaćene kombinacije sa 6 pogodaka, što znači da večeras nećemo imati ni dobitnika Loto Plus sedmice i ostalo još da izvučemo sedmi Loto Plus broj. 39. Izvučen je broj 39. Dobitna kombinacija brojeva za Loto Plus glasi. Nemamo Loto Plus dobitnik. Više sreće vam želimo u narednom kolu. A džokir igrači, sada se vi pripremite jer vam se smeši 190.000 evra. Uplaćenih još samo 20 dinara deli vas od ove lepe sume. Pogledat ćemo koliko iznosi džokir premija u dinarima. To imam 5 džokera. 21.980.892 dinara. Počinjemo izvlačenje. Izvučeni su sledeći džoker brojevi. 1, 2, 3, 4, 6. Džoker broj u 68. Kako glasi? Ne. 6, 4, 8, 3, 2, 1. Imamo li džoker dobitnika? Ne, niko nije uplatio listić sa dobitnim brojem. Džoker igračima želimo više sreće u narednom kolu. Bilo je to sve od nas ove večeri. Proletelo je 10 minuta. Novo druženje zakazujem vam u utorak. U kom će neko osvojiti Hyundai Tucson? Moguće je. Želim vam prijetno veče. Doviđenja. Doviđenja. Eto nas, to bi bio taj program. I šta još reći? Nego je to više sreće u sledećem izvlačenju, pa se mi vidimo sledeći put. Ćao!